40. Balkanski šahovski turnir pobjednik druga ekipa Srbije priredio Savo Blagojević. U organizaciji Nacionalnog sportskog saveza slijepih i slabovidih Srbije, a pod pokroviteljstvom opštine Vrnjačka Banja, od 23. do 26. juna 2016. u hotelu Vila Lazar održan je ekipni balkanski šahovski turnir slijepih i slabovidih. Na turnir su doputovale reprezentacije Rumunije, Bugarske, Republike Srpske, Crne Gore, Makedonije i Srbije 1 i Srbije 2, 7 ekipa. Kako to i umiju organizovati, ovaj turnir po imenima šahista zavređuje visok nivo kvaliteta, o čemu najbolje svjedoči učešće više FIDE majstora i veliki broj majstorskih kandidata. Na otvaranju uz prigodne besjede prisutne su u ime organizatora pozdravili Pero Vranjković, predsjednik Nacionalnog sportskog saveza slijepih i slabovidih Srbije, Milan Stošić, predsjednik Saveza slijepih Srbije. U ime grada domaćina turnir otvorio potpredsjednik opštine Vrnjačka Banja. Za tri dana prema utvrđenom programu ekipe su odigrale 7 kola po švajcarskom sistemu, boreći se za prestiž i visoki plasman. Turnir je počeo veoma interesantno, pokazalo se na startu. Vođene su žestoke i beskompromisne borbe, posebno su igrom i borbenošću plijenili mlađi igrači. U trodnevnom nadmetanju odigran je veliki broj dobrih i kvalitetnih partija, kao što to i biva na turnirima s obzirom na ubrzani tempo 60 minuta, bilo je nervoze i gubitaka partije zbog previda i cajtnota. Ipak na kraju, nakon odigranih 7 kola, Srbija 2, u kojoj su dominirali mlađi igrači, sakupila je najviše meč bodova i zasluženo osvojila prvo mjesto. Dalje slijede Srbija 1, Rumunija, Bugarska, Republika Srpska, Crna Gora i Makedonija. Crnogorska reprezentacija u sastavu Hilmo Čindrak, Boro Andžić, Milan Ivanović i Savo Blagojević i pored dobre prikazane igre, ali zbog neuigranosti i grubih previda plasmanom na 6. mjesto nije ispunila očekivanja. U večernjim satima 3. dana takmičenja nakon podjele pehara i medalja, pobjednicima za prva tri mjesta i pozdravnih govora predstavnika reprezentacija, organizatore za sve učesnike, brojne prijatelje, saradnike i goste, priredio prigodan program, svečanu večeru i veoma uspjelo zabavno večer.